mislimo da Srpska demokratska stranka očekuje dobar rezultat, dobro smo se pripremili u ovim nemogućim uslovima kakvi jesu u Republici Srpskoj. Oni nisu dobri uopšte za opoziciju, kako zbog izbornog zakona, tako i zbog nekih drugih pravila. Mislim da je jedina svjetla tačka u cijelom ovom procesu Centralna izborna komisija. Neki drugi misle da nije. Ja smatram da jeste, da je to dobra stvar što se desila u Bosni i Hercegovini i da će prevare koje su bile masovne u proteklom periodu sada biti u nekom manjem obimu, ali ne može na sve da utiče Centralna izborna komisija.